Pa istraga stiže do toga da je policija sama potvrdila da su oni mjesecima manipulisali na serveru i na telefonima. Server koji koristi tu aplikaciju, znači oni su to sami, znači policija sama je sebe veštačila i utvrdila su oni to koristili. Zašto? Zato što taj računar koji je bio nakačen na server, on je korišćen duže vremena i to 13. novembra od ponoći. A oni su ušli u firmu u 3 popodne tog dana. U to vrijeme niko u firmi više nije imao pristup, sve njih. Taj računar je zaplenjen 5. februara opet u firmi. Kad su drugi, ne, treći put ili četvrti put nešto kao tamo pretresali. I onda kad su oni, kako se zove, to se oduzeli, kad su dali službi za specijalne istražne metode to veštače, oni su izveštačili da je na tom računaru manipulisano, znači s njim rađeno, u vremenskom periodu kada niko drugi nije bio tamo sem policije. To oni već na primjer ne smiju da rade, oni ne mogu da čačkaju bilo šta od toga bez sudskog naloga. Znači samo sud kad naredi mogu da čačkaju te stvari. Da su oni 30. novembra, ako se dobro sećam, formatirali hard disk na serveru, što bi oni formatirali hard disk na serveru ako je to toliko dokaz protiv mene, nego zapravo je nama stručni saradnik i veštak u sudu objasnio zašto formatiraju. Zato što kad vi manipulišete porukama i kad pravite te stvari koje su oni pravili, jedini način da se dokaže to je preko tog nekog loga na hard disku, da se vidi kada je šta upisano u vreme. I da se to ne bi vidjelo, oni su morali da ga formatiraju. Znači, mi smo u suštini, imamo to da je dokazano da su oni to radili i da su oni mjesecima manipulisali i drndali stvari koje nisu smjeli da drndaju, jer nisu imali dozvolu za to. Čak i na bilo koji drugi način, bilo koja manipulacija sa tim vrstom uređenjem nije dozvoljena. Čak ni sa dozvolom suda. Oni nisu ni dozvolu suda da bilo šta radi, nisu ni tražili. Tako da se tu jasno vidi da je postojala neka zla namera, a kad su namještali poruke, to je jako interesantno, pošto su oni uzeli aplikaciju Telegram koju su imali na telefonu i sve prepiske koje sam imao u Telegramu su oni copy-paste ubacili u tu aplikaciju razgovor. Međutim, sa jednom malom greškom, da su ponekad vrijeme promašili kad su ubacivali copy-paste, tako, na primjer, imate ponekad da odgovor na pitanje dođe dva, tri poruke pre samog pitanja. I tako, na primjer, to je nemoguće. Kako vi meni, na primjer, odgovarate sada, ja vam 3 poruke kad sam tek postavljam to pitanje. I po tome se tačno vidi da je to namješteno. Da se vidi, na primjer, da su oni ponekad i kad su namještali, grešili te brojeve pod kojima se sve to vodilo, gdje su mijenjali vrijeme, svjedoci koji su pitani, koji su priznali su imali kao radnici, koji nisu uhapšeni, znači vi ste imali 50-ak korisnika u firmi aplikacije Razgovor, od toga je svega 5 tako nešto u pritvoru, nisam sad u pritvoru bili uhapšeno bilo kako, mislim da je oko 5, možda 6, nisam siguran, i svi ostali koji su imali aplikaciju su u sudskom postupku pitani, jeste imali tu aplikaciju? Jesam imao. Jel hoćete vi da vam pokažemo te poruke? Oni kažu hoćemo. Međutim, to nikada ti nezavisni mediji nisu prenosili u medijima kako su ti ljudi odgovarali na pitanja kad im se to pokaže. To je bilo otvoreno za javnost. Svako to mogu da vidi. Znaš šta su ti svjedoci rekli? Njima primjer pokažu i oni prepoznaju, kaže u fotografiju, kaže sam ja imala na Telegramu, na primjer, kaže jedna radnica. Onda kaže ovu prepisku sam ja vršila tamo. Ova prepiska nije moja. Ljudi su tačno prepoznavali da je to namešteno. I to je, mislim, više od 10 osoba, možda čak i 20 osoba u tokom ispitivanja pred sudom potvrdilo da je to tako, da su prepoznali razne te manipulacije s tim porukama, vreme menjano, čak i osoba s kojom se dopisuje se menjano. Niko od ispitanih, kad su pitani jeste vi imali neku šifru u razgovoru, oni kažu ne, mi smo imali svi ime i prezime. Znači svako od njih, znači svaki od ispitanih svjedoka koji je priznao da je koristio aplikaciju je to isto i potvrdio. Znači mi imamo dokaz da je policija manipulisala kompjuterima i serverom i telefonom i za sve to imamo dokaze koje je pribavilo drugo odjeljenje policije i imamo iskaze 10, 20 ili više svjedoka koje potvrđuju da su tada te poruke nisu autentične, da su manipulisane ili da su bile u drugoj aplikaciji. Tako da u suštini stvari su jako jasne što se zapravo desilo. Ozbiljna manipulacija, ozbiljna nameštaljka, sve sa ciljem da vrše pritisak na mene da bi ja nešto rekao što se nikad nije desilo, da bi ja rekao da poznajem nekog koga ne poznajem.